Na području Novog Grada urađen je prvi projekat energetske efikasnosti, a izveden je na zgradi opštine. Realizovan je uz pomoć Njemačkog ministarstva za ekonomsku saradnju i razvoj, te Saveza opština i gradova Republike Srpske. Uskoro slijedi realizacija projekta u osnovnoj školi Sveti Sava. Na zgradi opštine Novi Grad zamenjena je kompletna stolarija. Projekat je koštao 42.000 maraka. Doniće to veliku uštedu energije koja se trošila za zagrijavanje zgrade. Stolarija je stvarno bila dotrajala i loša. Promijenjeno je negdje preko 72 prozora, otvora. Urađeno naravno još neki radovi koji se tiče zaštite cijele ove priče. Projekat je koštao negdje oko 40.000 maraka, što mislim da na nivou dvije grijanje sezone će se otplatiti. Radi se o malim pilot projektima, izabrani su projekti i išlo se na one projekte koji su od važnosti za samu opštinu koja je aplicirala. Projekat energetske efikasnosti uskoro će biti završen i u osnovnoj školi Sveti Sava u Novom Gradu. Već se radi na zameni stolarije koja nije mijenjena od 1968. godine, otkako je škola izgrađena. Mi smo ušli u projekat energetske efikasnosti, u 11 smo projekata u Republici Srpskoj, gdje ćemo biti na proljeće, nadamo se, u daljnjim radovima, a to su radovi na krovu, to su radovi na centralnom grijanju i mislim isto tako na elektroinstalacijama naše škole. Energetska efikasnost podrazumijeva povećanje bezbjednosti u snabdjevanju energijom te smanjenje negativnih uticaja na životnu sredinu. Zbog toga su predstavnici opštine Novi Grad ponudili da se takvi projekti provedu u gimnaziji, domu zdravlja, dječjem vrtiću i osnovnoj školi Vuk Karadžić.